Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja 2. oktobra je raspisala javni poziv za podnošenje zahteva za ostvarivanje prava na podstice za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva. Ovim pozivom opredeljuju se sredstva za nabavku sadnica voća i hmelja, obradu zemljišta, kopanje jamića za sadnju, kao i obezbeđivanje sertifikovanog suprata sadnica maline i borovnice. Glavni uslov za ostvarenje prava na podsticaj da je zahtev za navedenu investiciju bude potpuno se realizovan od 1. januara 2023. godine do dana podnošenja zahteva za navedenu investiciju, odnosno podsticaj. Krajnji rok za podnošenje zahteva je 17. oktobar. Podnosi se zahtevi preko platforme e-posticaj, znači elektronski putem, ali našim sugrađanima Kancelarija za poljoprivredu gradske opštine Obrenovac stoji na raspolaganju svakog dana od 7:30 do 15:30 časova. Ukoliko je poljoprivrednik do sada koristio neke od podsticaja, važno je napomenuti da postoji određeni limit. U toku jedne kalendarske godine zahtev za podsticaj po korisniku može iznositi maksimalno do 3 miliona dinara. Sve dodatne informacije možete dobiti u Kancelariji za poljoprivredu koja se nalazi u nekadašnjoj zgradi Posavine na Gradskom trgu.